Prirodno-matematički fakultet u Kragujevcu počeo je da radi pre 40 godina kao odeljenje fakulteta Univerziteta u Beogradu. Upisao je prvu generaciju studenata na tri studijske grupe za matematiku, fiziku i biologiju, a godinu dana kasnije otvorena je grupa za hemiju. Fakultet je stekao samostalnost kao deo Kragujevačkog univerziteta 76. godine i danas se ovde obrazuju akademci na 16 studijskih programa, osnovnih, master i doktorskih studija. Prema rečima dekana PMF-a Dragoslava Nikezića, na ovom fakultetu je diplomiralo preko 2800 studenata, a u proteklih godinu dana diplomu steklo više od 200. Na svečanosti povodom jubileja fakulteta istaknut je i značajan doprinos nastavnika i saradnika fakulteta u naučno-istraživačkom radu i stručnim publikacijama. Mi se nalazimo na jednom fakultetu u okviru ovog našeg integrisanog univerziteta koji je sposoban da pomogne u tome da seme visokog obrazovanja posejano u ovoj zemlji početkom 19. veka, koje je dugo klijalo, konačno sazdi i proklija i da uz pomoć Prirodno-matematičkog fakulteta i onih fakulteta koji su sposobni da daju ovoj zemlji ono što je potrebno, ovaj univerzitet napreduje i napreduje i Šumadija. Povodom 40 godina od osnivanja PMF-a objavljena je i monografija koja je predstavljena na današnjoj svečanoj akademiji. Ovom događaju prisustvovali su brojni gosti, među kojima su bili i predstavnici Ministarstva prosvete, grada, Kragujevačkog univerziteta, Univerziteta Politehnika iz Barija, ambasador Srbije u Americi Vladimir Petrović i episkop Šumadijski.